na današnji dan je rođen Šaban Šaulić. Šaban Šaulić tragično nastradao pre 5 godina, vraćajući se sa nastupa. Do saobraćajne nesreće došlo je u Nemačkoj. Muzičar je preminuo u bolnici u kojoj je prevežen odmah posle udesa. Kralj narodne muzike na današnji dan, 6. septembra 2024. godine, bi proslavio 73 godine. Brojni poznati su se prisjetili legendarnog Šaulića pa su oglasili na mrežama. Pevačica Ilda Šaulić, koja je krenula očevim stopama pre mnogo godina, podelila je na mrežama fotografiju sa Šabanom. Kao i svakog 6. septembra, u našim srcima je ljubav i sreće što smo te imali. Što si ti naš voljeni tata, napisala je Ilda. Sa druge strane, Šaulićev sin Mihajlo je također bio izuzetno emotivan. Danas želim da budem srećen, ali sam i dalje jako tužan. Nedostaješ mi. 6.9. napisao je Mihajlo, kome Šaban i posvetio pesmu. Podsjetimo, Šaulić je iza sebe ostavio decu, unuke i supruku Gordanu. U čast pevača izgrađen je spomenik u njegovom rodnom Šapcu. Na otkrivanju bronzane statue Šabana Šaulića sa mikrofonom prisustvovali su članovi njegove porodice. Spomenik je otkriven na današnji dan pre tačno 2 godine. U Šapcu su do sada postavljene biste narodnim herojima i istaknutim književnicima, kao i političarima i osnivačima ustanova kulture. Inače, Šabanova sestra Sarajka Šaulić-Cakić preminula nedavno. Poslednja 2 meseca je sve krenulo da ide na dole. Bila je bolesna, a onda je počela i demencija. Patila je mnogo za Šabanom. Poslednjih 7 dana bila je u bolnici, a jutro su nam javili da je preminula, izjavio je za medije Šabanov brat, također pevač Hasan Dudić.